Doktor Goran Stevanović nakon sastanka svih direktora COVID bolnica u Srbiji rekao je da je velika navala pacijenata na COVID bolnice, ističući da na infektivnoj klinici mesta više nema, čim se oslobodi jedan krevet, odmah se popuni i tako je u svim COVID bolnicama. On je rekao da je poseban problem to što uveče i tokom noćnih sati raste broj ljudi sa simptomima. Ljudi trpe ceo dan, pa im se uveče izgleda intenziviraju tegobe, pa tokom noći pojačano dolaze u bolnice, a tada je sve teže organizovati, rekao je dr. Stevanović. On je istakao da se situacija ne smiruje, da je broj pacijenata sa teškim kliničkim slikama veoma veliki. Uspevamo da smestimo pacijenta, čekanja su velika, gužve još veće. Da li možemo pravovremeno i brzo da zbrinemo sve bolesnike? Ne, ne možemo. Apelujem na sve pacijente u trijažnim centrima. Ja znam da je teško, ali ovo je granica propusnosti zdravstvenog sistema u ovom trenutku. Brže i više od ovoga ne možemo, istakao je dr. Stevanović u obraćanju medijima nakon sastanka. I dr. Pelemiš, član kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa, upozorava da je situacija teška. Imamo veliki broj hospitalizovanih, više od 9.000, na respiratoru je oko 300 ljudi, imamo i veliki broj zdravstvenih radnika koji su zaraženi, naglasio je on. On je još istakao da su zdravstveni radnici umorni, a da su bolnički kapaciteti skoro puni. Kako kaže, voleo bi da vidi bar jednu osobu koja ne poznaje nikoga ko je zaražen. Virus je ušao u porodice, zaražene su cele porodice, to se dešava i zdravstvenim radnicima. Ne ostaje nam ništa drugo osim da shvatimo da moramo da se pridržavamo mera, podvukao je dr. Pelemiš. Govoreći o tome zašto je sve više teških bolesnika, on je rekao, zato što se puno ljudi zarazilo, a i mnogi se leče kod kuće, dođu kasno kod lekara. Neki lekari, moram i to da kažem, leče pacijente u kućnim uslovima, a za to nisu kvalifikovani, upozorio je on.